Slavna glumica Sandra Bullock rastužila je fanove širom sveta kada je u martu ove godine objavila da planira predah od glumačke karijere, a sada je svoj odlazak i potvrdila. Niko nije očekivao da će ovako brzo predati titulu najpopularnije glumice Hollywooda, ali čini se da je Sandra čvrsto odlučila da je vreme da se posveti mirnijem tempu života, daleko od kamere. Na pitanje novinara kada će se i da li će se vratiti glumi, kratko je poručila, ne znam.